Navijači fudbalskog kluba Željezničar spektakularnim vatrometom sinhronizovanim na više lokacija u cijelom Sarajevu, glavnom gradu Bosne i Hercegovine, obilježili su večeras na fantastičan način 100 godina postojanja slavnog kluba. Osnovali su ga radnici željezničke radionice na inicijativu Dimitra Dimitrijevića zajedno sa Ludvikom Leplevom, Stjepanom Katalinićem i ostalim radnicima iz željezničke radionice. Sakupili su novac za kupovinu lopti i dresova na kojima su bila kao grb izvezana krila lokomotive sa loptom, a zatim i za registraciju kluba u Sarajevski podsavez. Prva utakmica odigrana je sa Saškom 17. septembra 1921. godine. Na igralištu je prisustvovalo 500 gledalaca, a Saški je bio bolji, pobjedivši sa 1:5 rezultatom. Nakon poraza Željezničar je sljedećeg dana odigrao drugu prijateljsku utakmicu sa Sarajevskim sportskim klubom i zabilježio prvu pobjedu rezultatom 2:1. A prvu takmičarsku sezonu Željezničar je igrao u drugom razredu Sarajevskog podsaveza, gdje su još nastupali Troja, Šparta, Barak Hoba. Prvu utakmicu igrao je 2. novembra 1921. godine protiv Troje. Rezultat je bio 1:1.